Hvala, konobar. Kaj je tu? Donijela sem kruha da se podrobi. To je sad! Nemoj srkat, sramotiš me, gleda narod. Pa daj, pusti me da jedem. Hvala, konobar. Daj više, šta me sramotiš sa tim kruhom? Da jedem, ljepše me, ljepše. Tako se jede. To sam je sad? Nemoj srkat, rekao sam nemoj srkat, sramotiš me. Hajde, dobro. Hvala, konobar. Ovo je supa prava. Što je sad, pa fino sam jela. Samo kad sjetim kako si srkala prije. O, tujka.